Konkurs za studentske stipendije grada Pirota namenjen je mladima koji se obrazuju za deficitarna zanimanja. Studentima će se 10 meseci isplaćivati po 9.000 dinara. Ovogodišnji poziv raspisan je za 14 stipendija za 5 profesija. Profesor matematike, profesor fizike, ove godine smo raspisali i za diplomiranog inženjera građevinarstva i uglavnom fakulteti koji se odnose na budući IT sektor. I ove godine imamo situaciju da čak imamo manje prijavljenih, dakle mi smo objavili za 14 novih stipendija, imamo i prethodnih, dakle ukupno smo trebali da imamo 38, ali ove godine izgledat ćemo nažalost imati manje prijavljenih, ali komisija će zasedati i po ovom pitanju u narednom periodu. Ono što nas također čeka je objavljivanje konkursa za jednokratne studentske pomoći. Dakle, gledamo da pored toga što stipendiramo deficitarna zanimanja, da na neki način pomognemo svim studentima koji ostvaraju ovo pravo kroz jednokratnu studentsku pomoć. Završen je i konkurs za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja. Komisija će u narednim danima zasedati i odlučivati o ovoj temi. Mogu da kažem da je ukupna vrednost ovog projekta 29 miliona dinara koliko se finansiraju. Dakle, mediji koji se odnose na javno informisanje za grad Pirot. U toku je i nekoliko poziva namenjenih projektima nevladinih organizacija. Svi konkursi objavljeni su i na sajtu grada.